Čovjek zaboravi. Ili bude prisiljen. Ili pogriješi. Pa uradi suprotno onome na što se šta. Skure. Vallahi, neću kod komšije nikad više u kuću. Moja noga, njegov prag neće prijeći. I komšu ga pozove na kahvu i on zaboravi u kuću. Morali se iskupiti. Poslanik s.a.v. kaže u hadisu, koji ima dobar lanac preoslaca, koga smo više puta spominjali, inna Allahe teđavaze an ummeti el hata on nisjan o mestukrihu alejhi. Kaže, Allah je prešao mome umetu preko onoga što zaborave i što pogriješe i na što su prisiljeni. Zaborave i pogriješe i na što su prisiljeni. Kaže uzvišeni Allah tebarek tala, Rabbena la tu'akhidna in nesina e ohta. Allah, dragi, nemoj nas kažnjavati za ono što zaboravimo i što pogriješimo. Pa je došlo u hadisu da je uzvišeni Allah rekao, kad fa'alt, a u drugoj predaji nam. Jeste, tako je. Neću vas kažnjavati za ono što šta pogriješite ili zaboravite. Walakin yu'akhidukum bima kasabat kulubukum. Ali vas kažnjavaće vas za ono što srcima odlučite. Ovaj kada je krenuo komšiji na kahvu, je li on srcem krenuo? U smislu da prekrši zakletvu. Nije mu nekakav pamet bila zakletva. I te neko prisili. Ti se kao neće to. Kaže, žena, moraš ići. Žena te prisili da odeš tako. Da to prisila. Neko te prisili da nešto uradiš. Neprijatelj te prisili na nešto. Pa da te prisili da kažeš riječ kufra. Ništa nije. Ne moraš se ni iskupiti. Amara ibn Jasira su prisiljava da govori pogrešno poslaniku. Ili da pogrdno govori. Pa... ništa mu to nije, znači prisila je u šarijatu, jeli, poseban hal. A zaborav je, jeli, ovaj, isto tako stanje u kome čovjek ne može svjesno da razmišlja. I pogledajte pravde šarijata. Uzvišeni Allah, kada bi pogriješio i kazao suprotno onome što si ciljao, uzvišeni Allah, akceptira ono što je u čovjekovom srcu, a ne ono što je bilo šta na jeziku. Jer jeziko može napraviti lapsus, jel tako, ne može srcem. Ne može srcem napraviti lapsus da u srcu vjeruje da imaju dva Boga. Ali možeš učiti Kur'an i da napraviš, jel tako, i svako od vas koji je učio Kur'an, i ako ga je neko pratio, govorio mu greške koje pravi pri izgovoru kada mijenja kesre ili fethe ili zamijeni riječ i tako dalje, desilo se stvari koje su nezgodne, znači opasne.